U Novom Sadu danas sunčano vreme, jutarnja temperatura bila je 12 stepeni, tokom dana do 26. Slab severac duva brzinom do 4 metra u sekundi, vazdušni pritisak visok 1024 milibara. Sutra u Novom Sadu vedro vreme, jutarnja temperatura 12, najviša dnevna 28 stepeni. Slab jugozapadni vetar duvaće brzinom do 1 metar u sekundi, vazdušni pritisak povišen 1019 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu pretežno sunčano vreme. U ovom periodu jutarnje temperature kretaće se od 12 do 15 stepeni, a tokom dana od 23 u sredu, dok će najtoplije biti u nedelju 30 stepeni. Relativno povoljne biometeorološke prilike pogodovaće svim hroničnim bolesnicima i osetljivim osobama. Oprez se savetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Meteoropate mogu osetiti probleme sa snom i blagu glavobolju.